Nevladina organizacija Brini o sebi već 5. godinu zaredom u toku oktobra mjeseca organizuje kampanju za prevenciju karcinoma dojke pod nazivom Pođi na kontrolu. Tim povodom u goste nam je došla Kristina Radulović iz pomenute nevladine organizacije. Kristina, dobrodošla kod nas. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, pomenula sam u najavi da je u toku kampanje za prevenciju karcinoma dojke koju realizujete uz podršku Ministarstva zdravlja. Pa koliko su ovakvi događaji možda bitni prije svega da skrenemo pažnju da ne treba da čekamo da se nešto desi da bi posvetili vremena sebi? Tako je, 5. godinu za redom NVO Brini o sebi uz pomoć partnera ovogodišnjih, a to su Vision Event, kompanija Hoffman La Roche, Fond za zdravstveno osiguranje i privatne ordinacije širom Crne Gore, organizuje kampanju za prevenciju karcinoma dojke kao i karcinoma grlića materice. S obzirom na to da je oktobar mjesec borbe protiv karcinoma dojke, mi iz godine u godinu se trudimo da motivišemo sve žene da barem u oktobru mjesecu obave preventivni pregled dojki, a s obzirom i na činjenicu da je kod žena često oboljenje karcinom grlića materice, motivišemo ih da obavljaju ginekološke preglede, s obzirom da se i taj karcinom može izliječiti ukoliko se preventivnim pregledom otkrije na vrijeme. Prema statističkim podacima, karcinom dojke je drugi najčešći karcinom kod žena i najčešći uzrok smrti žena. Pa šta kažu brojke kada je u pitanju godišnja dijagnostika? Dakle, u Crnoj Gori, nažalost, situacija je takva da se godišnje, da je u porastu taj broj oboljelih od karcinoma dojke i da čak više od 100 žena umre od tih posljedica, dok je na nekom svjetskom nivou oko 1,5 miliona žena oboli, a više od 450.000 umre. Dakle, to su zaista s ove brojke zabrinjavajuće, ali ona poruka koja je glavna od početka osnivanja naše kampanje od 2015. godine jeste da je karcinom dojke izlječiv u 90% slučajeva ako se otkrije na vrijeme. A pravi način da se otkrije na vrijeme jesu upravo ovi preventivni pregledi i samo pregledi koje je nužno obavljati jednom mjesečno. Kad govorimo već o statističkim podacima, šta oni kažu? Koji su najčešći razlozi za pojavu karcinoma? Pa, najčešći razlozi se vezuju za genetske, odnosno mutacije gena BRCA1 i BRCA2. Međutim, najnovije istraživanje ukazuje na to da čak i stres jedan od ključnih faktora koji dovodi se u povezanost sa obolijevanjem. Pored toga, naravno, neredovna fizička aktivnost i nepravilna ishrana mogu uticati na to da se razvije kod nekih žena. I sad pomenuli smo već kampanju Pođi na kontrolu, pa koji je osnovni cilj ove kampanje i kako je zamišljena ovogodišnja kampanja? Osnovni cilj kampanje je motivisati žene da preuzmu brigu o sebi i svom zdravlju na vrijeme. Upravo samim tim da obavljaju preventivne preglede barem jednom godišnje. Stoga smo mi u saradnji sa 20 ordinacija širom Crne Gore. Ja ću ih sada pročitati da bi sve žene se mogle informisati gdje mogu obaviti ove preglede po povlašćenim uslovima, dakle na 50% popusta na određene ili paket usluga ili na određene usluge. To su Mićunović Medical, ordinacija Hera, rezidencija zdravlja Kerber, Poliklinika Medicus Plus, Mansa Medica Tivat, ordinacija Nikamed Plus, ordinacija Medan, ordinacija Natal, Internos Medical Center, ginekološka ordinacija Šoć, Poliklinika Hipokrat, Ars Medica, ordinacija dr. Ahović u Bijelom Polju, Katarum Kotor, specijalistička ginekološko-akušerska ambulanta dr. Jadranka Mladenović iz Budve, ginekološka ordinacija Vita Femine Kotor, Konzilium Budva, Medija Abramović Bar, ordinacija Bralić Rožaje i dr. Masoničić Bar. I sad pomenemo još nevladine organizacije Brini o sebi. Šta je to još osim ovog projekta trenutno? Koji su to projekti možda koje još realizujete, koji tek slijede? Nevladina organizacija Brini o sebi je upravo osnovana sa ovim ciljem, a to je da uticati na prevenciju karcinoma dojke u smislu pružanja relevantnih informacija i da se razbiju neke predrasude o ovoj bolesti. Samim tim, u saradnji sa društveno odgovornim i zainteresovanim kompanijama i institucijama, mi organizujemo edukativna predavanja i radionice koje se realizuju u saradnji sa doktorom onkologom, radiologom, nutricionistom, psihologom. Čak su tu prisutne i žene koje su pobijedile ovu bolest pa podijele svoje iskustva da bi ukazali ženama na koji način se mogu izboriti, a prije svega je ključ u prevenciji.
Dakle, da ih motivišemo da barem jednom godišnje obavljaju preventivne preglede. Za sam kraj ovog razgovora pitala bih vas možda za neku poruku za naše gledateljke. Poruka je svakako da barem za ovih 31 dan koliko traje oktobarska kampanja odvoje taj jedan dan i obave pregled koji traje 15 minuta, da preuzmu brigu o sebi na vrijeme, ne samo zarad sebe, već zarad sebe, svoje ljepše budućnosti i svoje porodice i najmilijih. Kristina, hvala puno na izdvojenom vremenu. Želim uspješnu još jednu kampanju. Hvala vama najljepše. Poštovani gledaoci, ovo je bila Kristina Radulović iz nevladine organizacije Brini o sebi, koja uz podršku Resursnog ministarstva u toku oktobra mjeseca sprovodi kampanju Pođi na kontrolu. Mi u